Sveštenik je ubijena sedmoro povređena u napadu na manastir u Valenciji, koja je krajem oktobra bila pogođena poplavama u Španiji. Napadač koji je još uvijek na slobodi navodno je vikao Ja sam Isus Hrist, dok je napadao sveštenstvo u manastiru Santo Espiritu del Monte. Navodi se da je napadač rano juče ujutru napao monahe jednog po jednog u njihovim sobama nakon što je preskočio ogradu. Trojica monaha starosti 57, 66 i 95 godina nalaze se u bolnici zbog zadobijenih povreda. Takođe se navodi da su još četiri napadnuta, ali nije jasno da li su u bolnici. Pretpostavlja se da je muškarac koji je preminuo zadobio povrede glave. Hrićanski manastir se nalazi u Gilatu, 35 minuta vožnje sjeverno od Valencije, koja se još uvijek oporavlja od katastrofalnih poplava koje su ubile više od 200 ljudi prije manje od dvije nedjelje. Kako se saznaje, policija traga za napadačem u planinama u blizini manastira. Gradonačelnik Gileta Salvador Costa rekao je lokalnoj štampi da je ulja ušao u zgradu vičući Ja sam Isus Hrist, prije nego što je počeo fizički da napada sa namjerom da ih ubije. S dubokim iznenađenjem i bolom primili smo jutro svijest da je uznemirena osoba ušla u samostan Santo Espiritu del Monte, navodi se u saopštenju. Samo dva monaha koji su radili na polju u voćnjaku izbjegla su napad.